Konferencija Beba održava se ove godine u 22 opštine u Republici Srpskoj pod sloganom Ljepša Srpska, brojnija Srpska. Na konferenciji Beba za opštine Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa okupio se veliki broj mališana koji su uživali u pripremljenom programu. Najmlađe su zabavljali članovi plesnog studija Face to Face, a odigrana je i predstava Radost proljeća u izvođenju Velibora Đorđića iz amaterskog pozorišta Pale. Pravo da se registruju i učestvuju u izboru predsjedništva Beba imale su bebe rođene u periodu od 28. juna 2011. do 28. juna 2012. godine, a u opštini Istočno Novo Sarajevo predsjedništvo čine najmlađa beba Maksim Šoja, najstarija beba Iva Mrdić i bebe sa najviše braća i sestara Vuk Nišić i Pavle Matović. Maksim Šoja, rođen 21.5. ove godine. Pa, sluša, dobro, hvala Bogu. Malo je uzbuđen sad. Puno drugara ima i... Vidimo, ova medalja mu lijepo stoji. Ipak je malo se unervozio pred kraj ove manifestacije. Malo nervozan, ali dobro. Dobro, sine, i ti se oglasio, zahvala se svima. Eto, super. Predsjedništvo Beba Istočne Iliđe dobilo je ove godine čak 11 članova. Najmlađa je Teja Sabranović, najstarija Vuk Vučinić, a beba sa najvećim brojem braća i sestara ima 9. To su Jana Ilana Mijović, Anđela Restivojević, Petar Samadžić, Jovan Pržulj, Andrija Mičić, Sara Milić, Milica Erić i Milica Mrgud. Sve bebe su nagrađene medaljama i poklon paketima. Beba se zove Ristivojić Anđela, rođena je 1. januara 2012. godine, ima još brata i sestru kuć, nagrađena je sa kategorijom sa najviše braća i sestara. Evo, jedna od beba sa područja Istočne Iliđe, jedna od onih brojnih sa najviše braća i sestara, da čujemo nešto više o bebi. Pa, beba, eto, ima 4 mjeseca, super, mirna, Erić Milica, uglavnom odlična beba, najmirnija od svoje sestara. Koliko još imate djece? Dvoje. Ovo je najstarija, ima 4 godine, ova tamo u autiću je srednja, ima 2 godine. Uglavnom, beba sluša, bila je mirna danas? Odlično, odlično i bilo nam je super. Načelnici opština Istočna Iliđa Predrag Kovač i Istočno Novo Sarajevo Gojko Drašković izrazili su zadovoljstvo činjenicom da se na konferenciji okupio veliki broj beba, ali i starijih sugrađana. Želim da naredne godine bude još više beba na ovoj manifestaciji. Ja vas pozdravljam i želim vam puno sreće. Jednu državu ne čini zemlja, čine i njen narodi i zato ova današnja manifestacija ima poseban značaj, a posebno za našu budućnost. U okviru konferencije Beba organizovana je i tradicionalna šetnja svih učesnika, a na ovaj način skrenuta je pažnja svih građana Istočnog Sarajeva i promovisana ljepota roditeljstva i porodice.